Bratislav Jakovljević se proizvodnjom paprike, isključivo somborke, bavi duže od 20 godina, od nekadašnjih hektar i po, danas je parcelu sveo na 60 ari. Uslovi za gajanje su se godinama unazad pogoršavali, pa je to uticalo na smanjenje površine pod ovom poljoprivrednom kulturom. Prvi i najveći izdatak za nas jeste naravno nafta, koja nam je baš preskupa. Zatim radnici koji sade, pa radnici koji beru, i tu je veliki trošak, folija, šta ja znam. Ulaganje su uglavnom sve veća i veća, tako da svake godine se to povećava. I mislim da ja polako smanjujem površine, ali će doći vreme da baš svedemo na nulu. Loši vremenski uslovi uticali su na drastično smanjenje prinosa u poređenju sa prošlom godinom. Od oko 23 tone koliko je količinu ubrao prošle godine, ove sezone tek ako bude 5-6 tona, priča Jakovljević. Ove godine je kvalitet tu i tamo, a inače prinos je katastrofa, katastrofalno loš zbog vremenskih uslova. Imali smo u početku loše vremenske uslove, mnogo padavina, mnogo kiše, paprika to ne želi, ne voli. Negde oko 22. jula imali smo pojavu grada, tako da sve je to uticalo na smanjenje roda, tako da će u odnosu recimo na prošlu godinu rod ove godine biti 1-3 puta manji. Papriku svake godine osigurava zbog eventualne štete usled vremenskih nepogoda. Ove godine je ogorčen jer je procenjeno da je uništeno samo 40% prinosa, a golim okom se vidjelo da je duplo više, ako ne i 100%. Zato razmišlja da odustane od osiguravajuće kuće sa kojom je sarađivao duže vreme. Jakovljević berače obezbeđuje u Kraljevu. Za površinu od 60 ari dovoljno je 10 radnika. Papriku predaje mlekari Minko Sjerić, sa njom posle 15 godina i zadovoljan je saradnjom.